Bubrežni bolesnici u Brčko distriktu, slično kao i u entitetima, ukoliko sami ne obezbijede donatora, nemaju skoro nikakve šanse za presađivanje organa. Ne postoje ni liste čekanja za transplantacije u zemljama u okruženju, dok se zakonska rješenja koja bi uredila ovu oblast čekaju godinama. Mi očekujemo znači, da se usvoji konačno taj zakon o transplantaciji i da se formira ta lista, da se stavimo negdje na tu listu, da se to ubrza, jer prolazi vrijeme, godine prolaze, a mnogo je bubrežnih bolesnika u Brčkom u posljednje vrijeme. Vrijeme nam prolazi, godine nam prolazi i samim tim umanjuje se šansa za transplantaciju, što si duže na dijalizi, manje su ti šanse, jer dolaze druge bolesti. Prema podacima dijaliznog centra u Brčkom, broj pacijenata na hemodijalizi u distriktu povećan je za 10% u zadnjih pola godine. Trenutno ih je 68, a mnogi od njih su na ovom tretmanu duže od 10 godina. Blago onom ko sad krene, ali daj da ne krene niko. Ali mi smo pregrmili ono gore, ovo je sad dobro. Idem 10 godina, 3 puta sedmično po 4 sata. Pa saživila sam se sa ovim, nema drugog izbora i... Nemaš kud dalje. U protekle 4 godine za samo 2 pacijenata dijaliznog centra u Brčkom uspješno je presađen bubreg u Tuzli. Transplantacija je trenutno obezbijeđena za još 5 pacijenata, od kojih jedan ima sopstvenog donora. Iako savremena hemodijaliza omogućava dobar kvalitet života za oboljele, transplantacija bubrega, naročito za mlađe osobe, značila bi novi život. Dijaliza, najnovija hemodijafiltracija. Svi naši pacijenti imaju tu dijalizu, znači gdje je 100% čišćenje krvi. Kvalitet, znači na toj dijalizi je kvalitet života dobar, međutim svakako kvalitetnije bi bio da pacijent izvrši transplantaciju. Transplantacija se preporučuje uglavnom mlađim pacijentima koji su u nekoj, ajmo reći, radnoj dobi, to su pacijenti od 20 do, možemo komotno reći, na današnjem vremenu i do 60 godina i do 65. Ali problem je organ i lista. Zakon o transplantaciji u Brčko distriktu uskoro bi trebalo da dobije formu nacrta, što će stvoriti osnovne pretpostavke za uspostavljanje sistema transplantacije u domaćem zdravstvu, ali nije izgledno da će se to desiti u punom obimu na nivou BiH u skorijoj budućnosti. Do tada jedina šansa za pacijente koji nemaju donora su liste čekanja u Hrvatskoj i Srbiji. U posljednje vrijeme smo pokušali, gradonačelnik i ja, da uspostavimo kontakte sa ministrima iz Hrvatske i Srbije kako bismo uspjeli naše pacijente staviti na liste čekanja u Srbiji, odnosno Hrvatskoj, u zavisnosti od njihove želje. Za sad još nismo dobili neke pozitivne odgovore. Koliko sam upoznata, federacija je već sa Hrvatskom potpisala takav nekakav sporazum, a mi smo vjerojatno manja sredina pa smo malo manje ovako i bitni. Za pacijente u Brčkom šansu za novi organ naročito bi uvećao sporazum sa Republikom Hrvatskom, koja ima jedan od najuspješnijih transplantacionih programa zbog takozvane pretpostavljene saglasnosti. Njom je predviđeno da je svaka odrasla osoba mogući donor, pa se godišnje realizuje više od 300 kadaveričnih transplantacija.